Štada grupa u okviru koje posluje Hemofarm pokazala je da je otporna na krizu koju je pandemija koronavirusa izazvala širom svijeta. Ova kompanija u 2020. godini na globalnom nivou ostvarila je rast prodaje od 18% i godišnju prodaju koja na grupnom nivou premašuje 3 milijarde eura. Peter Goldschmidt, generalni direktor Štade, istakao je da im je cilj tokom čitave prošle godine bio da osiguraju zdravlje i bezbjednost zaposlenih i njihovih porodica. Mi smo ostvarili rast prodaje i profita iznad tržišnog prosjeka, a to je rezultat velikog angažovanja i preduzetništva naših zaposlenih. Naša strategija da pozicioniramo Štadu kao partnera izbora u oblasti zdravstvenih proizvoda široke potrošnje, farmaceutskih specijaliteta i generičkih proizvoda uspijeva. Uspješne akvizicije doprinijele su rast dobiti prije kamata, poreza i amortizacije od 15% na 713 milijuna eura. Tokom 2020. Štada je dospjela na četvrto mjesto na evropskom tržištu generičkih proizvoda, dok je na tržištu zdravstvenih proizvoda široke potrošnje svoju poziciju unaprijedila sa 9. na 5. mjesto. I van Europe Štada je nastavila da jača svoje prisustvo na odabranim azijskim tržištima poput Kine, Filipina i Vijetnama, kao i na Bliskom istoku i u Sjevernoj Africi. Kada je riječ o Hemofarmu, i prošle godine potvrdili su lidersku poziciju u regionu sa proizvedenih 6,5 milijardi tableta i drugih formi. Pošto govorimo o godini koju je obilježila, nažalost, još aktuelna pandemija, naš najveći uspjeh svakako je činjenica da smo na vrijeme i u potrebnoj količini u našim fabrikama u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori proizveli lijekove i isporučili ih širom svijeta. Ličnim primjerom pokazali smo koliko je za svaku zemlju i njene građane važno da imaju domaću proizvodnju lijekova. Štada ima optimistične izglede i za tekuću godinu, želi da nastave rast te razmatraju nove akvizicije, licenciranje i druge prilike za razvoj poslovanja.